pozivamo vas da se besplatno pretplatite na naš YouTube kanal Pravda Bosna. Avijacija Vojske Jugoslavije u periodu od aprila 1992. do 30. januara 1993. izvršila je 3150 letova, od čega 2700 do 9. oktobra 1992. kada je donesena rezolucija 781 Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o zabrani letova iznad Bosne i Hercegovine. 450 letova izvršeno je nakon izglasavanja ove rezolucije. Većinu letova agresor je izveo nad civilnim ciljevima i gusto naseljenim gradskim četvrtima u kojima je izbačeno po nekoliko tona bombi. Agresorska avijacija je uglavnom polijetala sa srbijanskih aerodroma Ponikve kod Užica i Batajnica kod Beograda, kao i Udbine u Republici Hrvatskoj. I mene niko ne može da priča da li je Srbija učestvovala na agresiju na Bosnu ili nije. Jer ja sam svojim očima gledao i ovuda preko Novog Pazara pijane rezerviste koji su odlazili put Goražda, put. Da ne govorimo o avionima, gdje sam kao dijete morao da preživljavam strahove, jer on u svom tom herojskom naletu, kvazi herojskom naravno, naletu, kada bi izručio svoj teret negdje na Goražde ili ne znam gdje, onda bi probio zvučni zid iznad Novog Pazara i onda pravi ovdje akrobacije razne gdje je plašio ljude. Grad Konjic je već u maju 1992. bio meta aviobombi Vojske Jugoslavije. Prvih dana agresije, branioci Konjica su zauzeli kasarnu bivše Jugoslovenske narodne armije u Ljutoj, gdje su se snabdjeli značajnim oružjima protiv vazdušne odbrane. Obzirom da se zbog strateškog položaja Konjica očekivao avionapad, 54 pama koji su bili zarobljeni u toj velikoj akciji oslobađanja kasarne Ljuta su raspoređena oko Konjica, herojskog grada Konjica, i nakon toga za nekoliko, odnosno za dva dana je faktički prvi borbeni avion nadletio iznad Konjica i naravno nije se vratio. Oni su išli kanjonom, naravno spustili se koliko je to bilo moguće, međutim kada su ušli u zračni prostor, vazdušni prostor iznad Konjica, bilo je nemoguće da izađu zbog toga što su svi pamovi bili tako raspoređeni da je napravljena unakrsna vatra. Posle toga su oborena još dva borbena aviona, a nakon toga još jedan borbeni avion i dva helikoptera. Agresor iz Srbije je na Brčanskom ratištu upotrijebio svu svoju silu. Avijacija, tenkovi, rakete, milioni granata i mina zasipali su položaje branilaca i civilne objekte svaki dan. Brojni agresorski vojnici ostali su zauvijek u Brčanskoj ravnici. Avijacija iz Srbije tokom 1992. ubila je 29 civila na slobodnoj brčanskoj teritoriji. Gradačac je tokom agresije na svojoj teritoriji pretrpio brojne pješadijske i oklopno mehanizovane napade, svakodnevno granatiranje dalekometnom artiljerijom, 5 raketa zemlja-zemlja tipa Luna. Jednom se visoko na gradačačko septembarskom nebu ukazalo 11 aviona Vojske Jugoslavije. Protivvazdušnom odbranom gradačca komandovao je Predrag Stevanović. Dobijete dojavu. Znači dojavu iz Slavonskog Voda, prislušni centar to sve sluša i prebaci, da ne kažem, lopticu na vas. Vi ste onda naljivi, bespomoćni. Iznad vas se ukaže 2, 4, čak i 11 u jednom momentu aviona koji su izbacivali sve što su imali. Znači najčešće su bacali kasetne bombe, čak i napalm bombe. Desetak su bacili aviobombi od 250 kg, takozvani krmača, tako je vojska zvala. Čak i Maverick sistema, raketiranje. Mogu kazati da je avijacija 23 puta u periodu od maja mjeseca 1992. godine do avgusta, odnosno do 10. oktobra 1992. godine, da je djelovala po gradaštvu. Poljetanje Batajnice 2. juna 1992. su u niskom rišućem letu letjeli iz gradašta, zakačili su za žice od dalekovoda i tu im je ostao jedan stabilizator s aviona koji je kasnije nađen sa brojevima normalno aviona. I tako da je taj avion sletio kod njih u Banja Luci i on je ostao čitav rat kod njih na remontu i oni su se koristili s njim. Imamo također
je oboren i helikopter i tom prilikom su tri neprijateljska vojnika stradala, odnosno piloti i drugi. Ima i njihova kompletna dokumentacija. Našao ga! Kad je 11 komada u zraku, onda ne znate s koje strane i na koju stranu prije da se okrenete. Zato što bez radara, bez tehnike, bez smatračkih stanica, sve je to bilo improvizovano i uprkos tome uspješno je dejstvovano. Avionska bomba od 250 kg kad vam padne na zgradu, jednostavno je pola otkine. Ne postoje više ni jedan sprat, 4-5 spratova, jedan na drugi se složi ko kula od karata. 30. znači jula, on je dejstvovao i po komunikaciji gradača Cormanca, gdje je izvršen jedan masakr nad civilnim stanovništvom od strane diverzantske grupe. Posle toga je avijacija dejstvovala da bi neke njihove jedinice se mogle izvući na vrijeme. Tom prilikom je pobijeno 9 civila. Od juna 1992. godine pa sve do proljeća 1993. dižući borbene avione tipa Galeb i MiG-21 sa aerodroma Ponikve kod Užica, avijacija vojske Jugoslavije je bombardovala civilne objekte od Žepe preko Srebrenice, Konjević polja, Cerske do Zvorničke Kamenice. Sjećam se nekoliko vrlo potresnih događaja, odnosno bombardovanja sa tom avijacije iz Republike Srbije. Mislim da se to desilo negdje oko 20. juna 1992. godine, kad je u centru Žepe poginulo 6 civila od te iste avijacije. Sjećam se imena Kapetanović Rahima, Kapetanović Mirso. Uglavnom su to svi šestero ljudi bili, kako mi to zovemo, iz Župe. Izbjeglice iz Višegradskog kraja. Jednog dana kad su avioni Srbije bombardovali selo Kruševo Do i Luku, nedaleko od kuće u kojoj smo živjeli, je pala jedna avionska bomba od kojeg smo jedva preživjeli. Ja, moja porodica i još dvije porodice koje su bile sa nama zajedno u istoj kući. Interesantan detalj u ovom je svemu da nas je spasila krava koja je bila ispred nas i svi geleri od bombe su završili. Kravi krava je poginula, mi smo ostali živi. Svaki put kad su bili ti naleti, po jedan teret je istovaren iznad Luke i Kruševa Dola, gdje i tamo se dobro sjećam od avijacije. Evo, to je bio 6. juni, dobro se sjećam, obzirom da su mi to komšije, poginuo je Sarija Nuhanović i Sejfić Eden. Nismo im uspjeli ni skupiti sva tijela. Direktno iz Srbije su doletali, bombardovali su naše položaje. Često puta su pogađali civilne kuće i tako dalje. I najveći uspjeh mi je bio upravo da su pogađali civile. Tu su i napravili najveće katastrofe. Mislim da je 32 ljudi poginulo u Žepi od avijacije iz Srbije. Ja sam jedna od tih koja je preživjela to bombardovanje tog nekakvog aviona, MIG-a, ne znam nekako ga zovu. Kad sam ja izašla, kad sam pogledala na igralište, vidjela sam tamo na ulici glavnoj, vidi se konj leži, vidi se ovamo uz ogradu sadašnjeg igrališta, vidi se da ono kosa od žene, da je ono na onoj malo od one ograde, znate. E, tad sam ja saznala da je Fatima, jedna zgrada, rahmetli, njen sin, da su išli ulicom, da su poginuli. Konj koji je također bio negdje na ulici, tako isto ostao mrtav. Prvo su džamiju osad bombardovali, pa Osmaće, pa Karaće, pa do Srebrenice, sve su tu. Znači, to je bilo, mogli su da puce kako žele, jer niko im nije uzvraćao na te, ali nisu imali čime. Bombardovali su svaki put selo Luka i selo Kruševo Do i to okolno područje. 6 puta taj dan po pola sata i otprilike mjeli smo i to. Pola sata je bilo pauze između bombardovanja i zaključili smo da se vraćaju na aerodrom da bi se naoružali bombama i raketama.
oni su nama bacali kasetne bombe glavnom ulicom po Srebrenici, gdje su ubijali civile, ženu, djecu. Imaju dokaze, znači, evo, jedna od žena koja je poginula je žena od Bege Jugovića koji je radio na birovu prije rata ovdje u Srebrenici. Znači, nju je raskomadala ta kasetna bomba. Avion i helikopter iz Srbije stigu otud preko Njenića. Kad bacaju one bombe, sve oni bojleri, ubili su tada ni svetu, ne Zirovu ženu. Oj, kako su avioni, ja došla, ostala sama, gora mušom i da mi je da nađem i našla malo žita. Ubiše avioni, ubiše i Srbije, majko rođena. Kad pane granata, ona mene svu saspenja, legla viš neke štale, gora mušome. I ubili su Sejdefu, jel Sejdefu Ibrahimu iz Poloznika. Ubili su Aziza, ja sam iznijela ga na vratima, Aziz iz Dobraka. Avion MiG-21 koji je doletio iz Srbije s aerodroma Ponikve kod Užica, 25. septembra 1992. tokom bombardovanja sela Bučinovići kod Srebrenice, ubio je 4 djevojčice, Ešefu, Nerminu, Ševalu i Ramizu Gabeljić. Pitam šta je bilo dole, kaže ubio je avion, kravu, tele i 4 djece. Čija su djeca? Pa kaže Gabeljić Ragiba, 2 curice, Gabeljić Asina, 1 curica i Gabeljić Urfa, 1 curica, starosti od 7. Možda 13-14 godina. Taj pilot koji je išao, ako je živ danas, da li zna da je pobio 4 curice, kravu i tele? I da li je ponosan sa tim ili osjeća u sebi neku da ga nešto grize, neka savjest. Miloš Okanović, inženjer elektronike iz sela Vrhpolje na srbijanskoj strani Drine, na području opštine Ljubovija, 14. decembra 1992. godine VHS kamerom snimao je cjelodnevne borbe bosanske vojske i srpskih snaga oko sela Sikirići i Bjelovac. Imate, na primjer, onaj jedan video snimak u mom predmetu, lično se koristio, gdje su mene bilo optužili da sam ja uništavao srpska sela i gradove. I kasnije se ispostavilo na tom video snimku gdje je njihov radio amatir snimao, jedan, mislim da je bio elektroinženjer, snimao učešće srbijanske avijacije na prostorima Bosne i Hercegovine, konkretno na Bjelovcu, gdje su oni bacali aviobombe i uništavali sobstvene kuće. Avion koji je doletio iz Srbije izvršio bombardovanje Srebrenice 11. januara 1993. godine, pogodio je minaret džamije u Crvenoj Rijeci i ubio doktora Nijaza Džanića i Jazru Malagić. On je stajao u toj svojoj ordinaciji, jednoj kući, 2 metra od džamije, jel? I bomba ga je u tom momentu presjekla napola. On je poginuo i ta žena, beba je danas živa. Udala se sretno živi, da.